Aleksandar Vučić je na sjednici vlade Srbije zatražio da se formira poseban tim koji će se boriti za Srbiju povodom inicijative o prijemu Prištine u Savjet Evrope, koja će se razmatrati na zasjedanju parlamentarne skupštine Savjeta Evrope 16. aprila. Formiranje zajednice srpskih opština je kondicio sine qua non za bilo kakav ulazak u organizacije koje brinu o ljudskim pravima. Oni ne da nisu blizu, nego im ne pada na pamet da formiraju zajednicu srpskih opština i to mora da bude ključni argument. I to će razumeti i mnoge zemlje koje su priznale nezavisnost Kosova. Zato koliko danas posle podne ili sutra ujutro najkasnije pripremite tim koji će time da se bavi. Najavio je povodom današnjeg nastavka razgovora Beograda i Prištine u Briselu da je srpska strana dobro pripremljena za dijalog, ali da ne možemo, kaže, da očekujemo bilo šta dobro. Sve to u Briselu pretvorilo se u stvari upakivanje i stavljanje mašnice na kriminalne akte Aljbina Kurtija, u kojima na kraju krajeva sve to što on uradi potrebno da se legalizuje, potrebno da se dobije srpska saglasnost za njegova nedela. Mi u tome, kao što smo rekli, promenom svog odnosa ni na koji način nećemo da učestvujemo. Ti problemi će se nastaviti i njih možete da računate kao stalne, kao probleme sa kojima ćemo se suočavati u narednim mesecima, jer će Kurti svoju agresiju protiv srpskog naroda, posebno na severu Kosova i Metohije, nastaviti. Evropa i Amerika će nastaviti svoje glasno ćutanje. Predsjednik Srbije zatražio od članova vlade da se više angažuju na spoljnopolitičkom planu i dodao da će on učiniti sve što je do njega, uključujući razgovore sa liderima afričkih zemalja. Osvrnuo se na rezoluciju o Srebrenici, rekavši da je ona nepoštena. Ovo usvajanje rezolucije je toliko nefer, zato što je doneta opšta rezolucija o genocidu. I pojedinačno je nepotrebno da se ide dalje. Ali zamislite da, recimo, ne postoji takav akt u Ujedinjenim nacijama koji bi rekao da je Nemačka počinila genocid u Drugom svjetskom ratu. Ne postoji. Nikada nije izglasan. Ono vam je sve jasno. Srbija naglasio je neće da ugrožava Dejtonski mirovni sporazum. Što podrazumeva i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali i teritorijalni integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine. Da neko ne pomisli da ima pravo da ukida Republiku Srpsku kao tekovinu Dejtonskog mirovnog sporazuma. Vučić je najavio da će 7. aprila otići u Pariz, gdje ga već 8. aprila očekuju veliki i strateški važni razgovori sa predsjednikom Emmanuelom Macronom.